pišeš, te večane su neodoljive. Neodoljive, pa šta u tome ima toliko neodoljivo? Da pozovete nekog nesretnika samo da mu se ismijavate cijele večer. Nije nesretnik, nego budala. Trećeg dana pozorišnog festivala Dani komedije Bijeljinskoj publici predstavilo se Narodno pozorište iz Tuzle sa predstavom Budala na večeri francuskog autora Francisa Webera. Narodno pozorište iz Tuzle osnovano je 1949. godine, gdje je pozorišna tradicija i mnogo starija. Prvo bosansko-hercegovačko pozorište u Tuzli osnovano je 1898. godine, a kuriozitet je da je i u Tuzli počelo sa radom i Sarajevsko narodno pozorište koje je osnovano 1920. godine. Predstava Budala na večeri je komad u kojem cijelu paletu budala možemo prepoznati u neposrednom okruženju, od onih benignih do jako moćnih, čije gluposti mogu uticati na živote nas samih, a i na tokove i same istorije. Izuzetno nam je zadovoljstvo da smo ponovno gosti u Bijeljini. Nam ovo nije prvi put, znači bili smo mi jedno tri ili četiri puta na ovom festivalu i impresije su uvijek bile jako pozitivne. Doveli smo vam jednu zanimljivu komediju koja u našoj kući puni sale, dakle već nekih 20-tak izvedbi. S obzirom da smo imali jednu manju pauzu u radu našeg pozorišta zbog adaptacije, pa ova predstava nije izigrala tada u to doba onoliko koliko treba, ali mi se nadamo da će njena dugovječnost biti sigurna. I eto, mi se nadamo da će biti posjećeno i ovdje kod vas u Bijeljini isto tako kao što je ona posjećena kod nas u Tuzli i naravno svugdje gdje smo do sada gostovali. Ovo je priča o čovjeku koji je izvučen iz svoje anonimnosti, posvećen maketama od šibica, da bi bio okrutno doveden do rušenja svog mikrosvijeta. Predstava Budala na večer je, mogu sigurno reći, meni najdraža predstava od kad sam član ansambla Narodnog pozorišta u Tuzli. Dakle, otprilike nekih 12 godina moje karijere mogu reći da mi je ovo stvarno najdraža uloga zbog toga što i sam uživam igrajući sa ekipom, pa se to naše uživanje u igri prenosi i na gledatelje, pa i oni nam uzvrate smijehom i aplauzom. Pretposljednjeg dana festivala Dani komedije Bijeljinskoj publici će se predstaviti Zvezdara teatar iz Beograda predstavom Savršen kroj autora Vladimira Đurđevića u kojoj igraju Slobodan Boda Ninković te Dragan Petrović.